dok su južnoevropski vukovi nešto manji i lakši. Na primjer, bosansko-hercegovački vuk, Canis lupus kurijak, često nazvan balkanskim sivim vukom, je srednja do velika podvrsta sivoga vuka. Na osnovu podataka sa dinarskih planina, ovi vukovi su tipično 60 do 75 cm visoki u grebenu. Dužina tijela je uglavnom 100 do 140 cm bez repa, a ukupna dužina sa repom često doseže i do 170 cm. Mužjati uglavnom teže 35 do 50 kg, dok su ženke manje, obično teže 25 do 35 kg. Slični su izgledu drugim evroazijskim vukovima, ali su prilagođeni planinskom terenu Dinarida. Oni su vrhunski predatori u svom ekosistemu. Hrane se jelenima, divljim svinjama, a ponekad i stokom.